mislim da su moji politički stavovi po tom pitanju više manje bili jasni, da sam već izrazio želju da ostanemo u krugu onih zemalja koje odredbu o braku nemaju u Ustavu nego u zakonu, a ne da idemo u krug ovih drugih zemalja koji imaju u Ustavu odredbu braka. 90% europskih zemalja ima brak definiran kao zajednicu muškarca i žene. Ako taj zakon nije diskriminatoran, kako onda može biti Ustav? Činjenica jest da je Hrvatska homofobno društvo jer je takvo svako tranzicijsko, premda su komunisti homoseksualce progonili. Dakle, Hrvatska nije iznimka, činjenica je i da će se po pitanju gej prava morati liberalizirati u nekoj mjeri. No način na koji se konzervativni homofobi Hrvati proglašavaju fašistima, i to od strane onih koji se javno pozivaju na ideologiju koja je homoseksualce progonila, a danas ih zloupotrebljava u političkim obračunima, stvarno je kontraproduktivan i jasno pokazuje tko ima kakve namjere. S druge strane, napada se crkva čije je poslanje propagirati brak između muškarca i žene.